Na samitu u Berlinu potpisan akcijski plan stavili su premijeri Srbije, Sjeverne Makedonije, Crne Gore, Kosova i Albanije, te predsjedavajuća vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Pozdravljam potpisivanje novog akcijskog plana za zajedničko regionalno tržište. Domaćin samita Olaf Scholz rekao je da deblokada sporazuma aktivira i nekoliko drugih sporazuma, ali je i upozorio da su odnosi Srbije i Kosova kočnica u napretku regionalne saradnje. Treba nam nova dinamika u normalizaciji odnosa između Srbije i Kosova. Našim prijateljima iz Beograda i Prištine danas želim poručiti sljedeće. Molimo vas da ne dozvolite da vas prošlost koči na putu ka mirnoj i prosperitetnoj budućnosti. Jedan problem u regionalnim odnosima Kosovo je odlučilo jednostrano riješiti. Premijer Albin Kurti rekao je da će Kosovo od 1. januara dozvoliti građanima Bosne i Hercegovine ulazak sličnom kartom. Kaže da entitet Republika Srpska odbija ratifikaciju sporazuma, pa je odlučio prekinuti čekanje. Nadam se da ćemo u narednom periodu intenzivno raditi na tome. Bosna i Hercegovina je jedina zemlja regije koja nije dobila pravo povući sredstva iz plana rasta Evropske unije, jer je Briselu poslan nepotpuni dokument koji ne ispunjava kriterije Evropske komisije. Žao mi je što još Bosna i Hercegovina nije uspjela usuglasiti konačno svih 113 mjera i ove dodatne koje se od nas traže, jer sve druge zemlje su to poslale prema Evropskoj komisiji, ali ja se nadam i vjerujem da ćemo i mi to napraviti u narednom periodu. U Berlinu su potpisani i sporazumi o pristupu visokom obrazovanju, ali dogovorena je i saradnja u saobraćaju, energetici, ekologiji i roamingu. Premijer Srbije smatra da ulaganja Evropske unije mogu biti i veća. Srbija želi da vidi veću prisutnost evropskih investicija, infrastrukturnih projekata. Premijer Hrvatske naveo je neka od dostignuća berlinskog procesa u proteklih 10 godina. Dakle, imamo roaming sada na jugoistoku Europe, čega prije nije bilo, putovanje sa osobnim iskaznicama, čega prije nije bilo, regionalno tržište, čega prije nije bilo, ogroman novac koji Evropska unija daje kroz plan za rast na području Zapadnog Balkana, dakle za investicije, za infrastrukturu, mislim da je napredak više nego očit. Berlinski proces pokrenut je 2014. na inicijativu tadašnje njemačke kancelarke Angele Merkel, kako bi podržala 6 zemalja Zapadnog Balkana u njihovom približavanju Uniji. Deceniju kasnije taj proces nije daleko odmakao, a Kosovo, za razliku od 5 ostalih zemalja, nema ni status kandidata. Emir Klokić, Al Jazeera.